Bez zemlje, Zemlja je... bez zemlje ništa. Sami proces kreće od vinograda. Znači naša vinarija kao i sve druge, iz ovog kraja sve smo vrlo male obiteljske vinarije. Neke glavne specifičnosti ove regije su po meni te mikrolokacije. Regija se nalazi, sam rekao, blizu Zagreba, znači mjesto iz Zagreba i Karlovca na nekakvih na nadmorskoj visini između 200 i 300 metara. Od toga što sam kraj, cijeli teorar je vrlo podložan za proizvodnju pinuševih vina, što nam omogućava tlo, klima, vremenski uvjeti, zapravo cijeli. Jer gotovo svaka boca prođe kroz moje ruke, kroz nekog drugog od mojih ukućana, zapravo moja obitelj. Kad je krenuo, ja sam zapravo 6. generacija obitelji koji se bavi proizvodnjom vina i pinušaca. Znači naša proizvodnja pinušaca temelji se na klasičnoj, odnosno šampanjskoj metodi, što označava sekundarnu fermentaciju u bocama. Ja sam na neki način od malih nogu uključen u ovo sve. Znači od kad sam zapravo se rodio, mene su moji roditelji vukli za sobom kaj god su oni radili, ja sam išao za njima. Kad su oni išli u vinograd, ja sam išao za njima. Tako da osjete se i te klimatske promjene, sve ranije skreće zapravo cijeli posao u vinogradu. Za početak ja bih se dovezao malo na našu proizvodnju općenito. Jedan veliki korak u zadnje vrijeme koji nam se dogodil je prelazak na ekološku poljoprivredu. Dodatno zbližavanje i prilagođavanje prirodi. Znači minimalan utjecaj zapravo u vinogradu i u podrumu što se tiče nas, baš iz razloga da loza sama više odrađuje. Naši vinari zapravo uvijek se sve bazira na vinogradima, jer vinograd je sami početak svega. I bez dobrog grožđa, bez dobrog vinograda neće biti nikad niti dobrog proizvoda. Jedini je sad cilj da ta vina s vremenom budu sve bolja. I to je nešto na čemu radimo. Naravno, to dolazi od razgovora, od puno učenja, od putovanja po drugim regijama, gdje uvijek saznaješ neke nove stvari i pokušavaš na taj način poboljšati naša vina. Danas naše glavno tržište zapravo za sva naša vina jesu restorani, tako da jako puno radimo i s drugim restoranima, sa šefovima, puno pričamo i zapravo taj... Ej Nikola. Kak si? Dobar, ti? Dobro, super. Evo. Hrana spremna? Je, spremno je da uparimo s tvojim vinima, novin. Ta kombinacija hrane i vina je po meni neka točka na i na kraju. Tako je zemlja i kod mene u kuhinji, doslovno izvor svega. Doslovno svaki sastojak u kuhinji dolazi na neki način od zemlje. Meni dolazi na primjer sve iz zemlje, sve počevši od kruha, pšenice, od životinja koje se hrane ovom travom, hrane se vjerujem i grožđem, to je vjerojatno slast prava. Znači doslovno, a vidim i vama doslovno i vaš život i vaša profesija, vaše sve dolazi iz ovoga i ovoga bogatstva zemlje koju ima. Ovo je sve crni pinot? Ne, ovdje su miješane sorte. Crni pinot je ovo sve, tam je uglavnom većinom crni pinot, nešto malo je tu na vrhu bijelog pinota i onda ovdje dalje ide gore Riesling. Znači ovdje vidim ti žirovi. Šta još imate tu osim ovo je neki hrast ili šta je ovo? Ovo je više neka služilo ko zaštitu, s obzirom uvijek na vrhu brda su jaki vjetrovi. I zapravo sada nema ove cijele zaštite zapravo. Ovo sve kad vidimo od vrha ne bi bilo ničega. Jednostavno vjetar polomi sve. Šta je meni važno? Meni je važno da su mi lokalni proizvođači, jer jede se zdravo, jede se svježe, a ujedno se pomaže toj lokalnoj zajednici. Tak i nama grožđe koje dolazi uvijek iz naših vinograda, nekakva povezanost na taj način isto sa zemljom, s prirodom, nekako uvijek težimo tome čim više. Imate koju bocu u restoranu, za popiti, još nešto za probat. Hvala lijepo, bilo mi je zadovoljstvo.
Nazvao ga je moj prijatelj, jednostavno iz razloga što je na taj način se želio približiti gradu i Gorici i Goričanima. Tako da je u biti moja kuhinja i moj način rada je kombinacija mediteranskog kontinentalnog dijela načina kuhanja. Izvedbe namirnice. Danas smo prepoznatljivi i u Hrvatskoj, i u Gorici, i u Zagrebu. Smo prepoznatljivi po tom načinu ophođenja s gostima, znači da se gostima približi. Tako mi jako puno surađujemo sa lokalnim dobavljačima. Pa on je vinar koji je tu na lokalnom području, ima dobro vino, ima kvalitetno vino i s njime je poželjno surađivati u ovakvom tipu restorana. Crni pinot koristimo uz mesna jela, rijeđe uz nešto riblja. Lagano je umiren, ugodnih kiselina i nježnih tanina. A dok roze koristimo uz riblja jela, nježne je boje, dinamičan pa vas vuče na još jednu čašu. Najčešće uz karpače, uz hobotnice, uz paštete riblje, uz predjela hladna. Pokušavamo što više biti održivi, jel? Pokušavamo što više koristiti stvari koje se mogu više puta koristiti. Pokušavamo paziti na vodu, na recikliranje, na okoliš, na zvuk, na čistoću, na urednost. Na šta se misli? Misli se na svježu namirnicu, misli se na dobavljača koji je blizu, misli se na način pripreme namirnice koji je kratak. Hrvatska kao zemlja je nama velika, u svijetu je ona mala. S mora sva namirnica koja dolazi je veoma lako dostupna. Sat vremena je vrijeme dolaska tu sa mora do Zagreba. Isto tako mi imamo velik izbor svježe ribe i plodova mora. Konobar, stol broj 1, molim.